Sredozemlje 17. aprila 1975. godine. Debitovao je na Hokej-ligu 15. januara 1999. kada je nokautom u drugoj rundi pobedio Jorgea Norberta Jimeneza. Od značajnih mečeva u karijeri ima borbu za titulu BBC internacionalnog šampiona svijeta, kada je izgubio nokautom u petoj rundi od čuvenog Italijana Vincenza Cantatorea, ali je zato u meču za titulu BBC šampiona Mundo Stefano pobedio nokautom u šestoj rundi Rusa Oskara Rikanija. 17 pobjeda, od toga 12 nokautom, 10 poraza, 1 nerešen meč. Dame i gospodo, izazivač iz Buenos Airesa, Hector Alfredo Alvilla. Alfredo Alvilla, Argentina. A sada šampion. Rođen 12. aprila 1971. godine. Debitovao je 13. decembra 1995. i lako pobedio Rubena Ramireza. Osvojio je neuprašnjenu titulu ZDA Papa 9. aprila ove godine i nokautom u četvrtoj rundi u Alfredovu u Hamburgu pobedio čuvenog boksera Serdara Ustava. Ima 26 pobjeda u dosadašnjoj profi karijeri, od toga čak 15 nokautom, samo 3 poraza. Šampion ZDA, dame i gospodo, Jovo Joe Pula! Za koji se večeras u meču od 12 noći bore šampioni izazivač. Dame i gospodo, molim vas da ostanete i da pozdravimo nacionalne himne. Najpre himna Argentine. Ima Srbije.
Evo ga je izborna zajednica, napada VBA, a da titulu koju superiorno drži